Povezivanje gradiva iz više predmeta i sticanje praktičnih iskustava cilje je dva nova izborna predmeta koje će prilikom upisa u gimnaziji birati sami učenici. Ministarstvo prosvete izabralo je šest izbornih paketa. Škola će biti u obavezi da učenicima ponuda četiri, a oni da izaberu dva. Ponuđeni izborni paketi su jezik, mediji i kultura, pojedinac, grupa i društvo, zdravlje i sport, obrazovanje za održivi razvoj, primenjene nauke i umetnosti i dizajn. Mi smo uočili da oni ne povezuju te neke stvari koje mogu da se povežu iz raznih predmeta i sad treba u stvari da se radi na tome da oni vide, da ono na primjer što se radi iz istorije kad se radi ne znam bronzano doba, da to možda ima i neke veze sa hemijom, pa ono što rade iz istorije o periklovom zlatnom dobu, da to ima neke veze sa filozofijom, sa sociologijom, sa umetnošću, da oni to povežu ili arhitekturom. Izborne predmete držat će dva, tri ili četiri profesora. Očekuje se povezivanje sa institucijama u gradu, a nastavnici će u kreiranju sadržaja imati punu slobodu to uopšte nije zatvorano slovo, nego je nama kao školama i gimnazijama i gimnazijskim nastavnicima ostavljeno da mi te ciljeve, ishode i te kompetencije definišemo i da se prilagodimo tome i da izaberemo šta ko može i da to ponudimo učenicima. I onda bi to bilo, na primjer, ako bi učenici izabrali, ne znam, kažem, umetnost i dizajn, da bi onda oni to radili, imali bi dva, tri profesora koji bi to radili i to bi bila jedna vrsta nekih projekata, možda sad, Napred, možda neka saradnja sa galerijom s nekim, da bi oni uradili određeni projekat, obradili nešto i e, na taj način povezivali neke stvari i učili se da nešto praktično rade. I na taj način se pokušava ono o čemu sam govorio na početku, da se taj nedostatak neke praktičnosti u gimnazijama ovaj, da se e, otkloni. Koje predmete će učenicima ponuditi Čašanska gimnazija znaće se do početka juna i bit će to odluka nastavničkog veća koja će biti objavljena na sajtu škole. Ukoliko ne budu zadovoljni predmetom ili se ne budu pronašli u njemu, učenici će moći da ih promene u drugoj godini. Moja ideja je da se to ne radi, da se to ne svodi na to da samo neko dopunjuje normu ili da se to radi pro forme. Ja sam to sad preizvestno vremena na nastavničkom veću smo imali razgovor o tome i predložio sam kolegama, znači da mi ćemo imati negde početkom maja ili sredinom maja jedan sastanak na koji ću ja pozvati sve kolege koji su zainteresovani da drže tu nastavu i onda ću im dati da oni predlože šta će oni moći od toga da, da rade. I na osnovu tih njihovih predloga mi ćemo napraviti ta četiri predmeta koje ćemo ponuditi. Znači neću ja to raditi. Novi izborni predmeti povećat će nedeljni fond časova i opterećenje učenik. Kako kaže u Čašanskoj gimnaziji, danas učenici prvih razreda imaju sedam časova jedan do dva dana nedeljno, a sa ovim novim izbornim predmetima sedam časova imaće najmanje tri puta nedeljno. Opširni razgovor sa direktorom gimnazije o novinama koje očekuju prvake i o uvođenju nacionalne mature možete pogledati u emisiju Središtu koja je na programu naše televizije u sredu od 21 čas.